Gost jutarnjeg programa je direktor Fonda za zdravstveno osiguranje Republike Srpske, Dejan Kusturić. Gospodine Kusturiću, dobro vam jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i vašim gledalacima. Nekoliko je tema o kojima ćemo jutros pričati, a prva tema o kojoj želim da pričam je nedavno potpisana inicijativa, zajednička inicijativa Fondova za zdravstveno osiguranje Republike Srpske federacije i distrikta Brčko, a koja se tiče povrata, smanjenje ili ukidanja PDV-a na lijekove i medicinska sredstva. Koliko je ova inicijativa važna i za zdravstveni sistem, ali i za građane? Pa dobro, mi dugi niz godina razgovaramo na tu temu između fondova, primjećujemo probleme i načine u budućnosti kako da finansiramo. Prošli put sam govorio da se najveći dio finansiranja zdravstvene zaštite vrši iz fondova, znači samo od obaveznog zdravstvenog osiguranja. I prilikom toga onda smo razmatrali druge neke izvore, a i samim tim i troškove. Primjećeno je da ovakva stopa PDV-a nije u okruženju, nije u stvari uobičajena i da recimo stopa PDV-a na lijekove bude ista kao i na neku drugu luksuznu robu. Tako da smo jednim, ajde da kažem, zajedničkim angažmanom uputili tu inicijativu. Očekujemo koliko je važno, ja mislim da to treba da odluče organi, odnosno donosioci odluka, znači Savjet ministara i Uprava za indirektno oporezivanje. Ja sam negdje 20 godina za njih u finansijskom sektoru, volio bih da čujem njihovo opravdanje zbog čega to ne može. Ali ja se nadam da će oni naći razumijevanje i nešto po tom pitanju uraditi, znači ili osloboditi, što recimo nije realno, ali barem napraviti diferencijalnu stopu i da ti troškovi se smanje. Rekli ste da biste voljeli da čujete da nešto ne može, je li? Da. Prije 20 dana ste vi potpisali inicijativu, uputili ste je na nadležnim institucijama u BiH. Da li ste do sada dobili ikakvu povratnu informaciju? Ne, nismo dobili nikakve odgovore. Jedino smo vidjeli da je sad ta tema postala aktivna, pa postoje neke druge inicijative za smanjenje stope PDV-a, pa recimo za oslobađanje, za kupovine prve nekretnine. Ja nešto nisam optimista sa našom inicijativom zato što ne dobijamo odgovor, ali nadam se da će naći prioritet između tog prijedloga koji vidim da je aktivan i ovog prijedloga fondova zdravstvenog osiguranja. Znači, ne sporimo mi ni taj prijedlog, ali ako se on može razmatrati, onda mi smatramo da, nažalost, mi nismo organizovani kao građevinski sektor, ili da ne kažem građevinski lobi, ali mislimo da će u nekoj budućnosti morati to da se ozbiljnije odgovori na to pitanje. A kako bi taj odgovor bio ozbiljniji, možda je najbolje da kažete za šta bi bila namijenjena ta sredstva od PDV-a? Pa gledajte, fondovi finansiraju zdravstvenu zaštitu. Znači, ono što ne potrošimo na PDV, bilo bi uloženo u nove vrste finansiranja, znači nova prava zdravstvenim osiguranicima, nove lijekove, nove procedure i sve ostalo što je bitno. Znači, poenta je da taj novac neće ostati nepotrošen, pa negdje je, kako bi rekao, uskraćena i država od sredstava. Znači, mi ako uštedimo 50 miliona na PDV-u, mi ćemo za 50 miliona povećati neka prava na koju će se opet platiti nekakav PDV ako je to diferencijalna stopa. To je isto i ovo je samo priča koja se gleda iz konteksta fondova, ali nije to samo fondova. Znači, građani koji kupuju o svom, ajde da kažem, trošku lijekove, a svi znamo da finansiramo, i oni bi jedan dio novca uštedili, ali ne uštedili na način da taj novac, opet kažem, ne dođe u kasu, već bi se uštedilo za neke druge stvari gdje bi se onda platio ponovo PDV. Znači, mogli bi da taj novac preusmjeri negdje drugo. Pomenuli ste da stalno tražite dodatne izvore finansiranja, svakako bi ova inicijativa bila značajna, ali fond i pored toga što nemate ta sredstva od PDV-a, vi uspješno povećavate prava korisnicima zdravstvene zaštite Republike Srpske i održavate finansijsku stabilnost zdravstvenog sistema. Koliko su ta prava povećana unazad u odnosu na neke ranije godine u ovoj godini? S vremena na vrijeme informišemo javnost da smo uveli određene lijekove, da smo uveli određene procedure za finansiranje itd. itd. To u principu možda treba komunicirati na drugi način. Znači, 2020. godine Fond zdravstvenog osiguranja je izdvajao oko 400 miliona maraka za, recimo, liječenje na primarnom nivou u domovima zdravlja i u bolničkom nivou 400 miliona.
Danas, ove godine, je to bilo 650 miliona. Znači, 250 miliona od samo prije tri godine na godišnjem nivou. Znači, kad se preračunava, naravno, sa 400 smo išli na 500, pa na 600, pa na 650. Znači, svake godine mi povećavamo finansiranje tih usluga i to je negdje 50% više samo u zadnje tri godine sa ovog načina finansiranja. Međutim, dolazimo do zida. Znači, morat ćemo se zaustaviti na takav način, jer niti stope doprinosa rastu, niti plate ozbiljno rastu. Znači, mi nemamo iz čega više da povećamo tu zdravstvenu zaštitu. I okrećemo se, ajde da kažem, na svijesti, jer imate situaciju da se u javnosti misli da, ili u javnosti, ili u zdravstvenim institucijama misli da je fond zdravstvenog osiguranja samo nekakva kasa iz koje treba uzeti sredstva i tu ima sredstava koliko god treba da se zadovolje potrebe, recimo, zdravstvenih institucija. Mi moramo posmatrati širi, znači kao zdravstveni sistem, jer imaju i lokalne zajednice svoju ulogu. Recimo, osnivači domova zdravlja su lokalne zajednice. Oni postavljaju direktora, oni utvrđuju sistematizaciju, oni utvrđuju mrežu, potrebe i sve ostalo, ali kada se postavi pitanje finansiranja, onda tu naravno nemaju sredstava, najlakše se preusmjere da tu kažu da nemaju sredstava, finansiraju se neke druge stvari, puteve, znači i tako dalje. Znači, obaveza lokalnih zajednica kao osnivača zdravstvene institucije je da vodi brigu o svojoj instituciji. Naravno, i sami direktori zdravstvenih institucija su dužni da upravljaju sa svojim resursima, sa ljudima, sa kvalitetom usluge, sa boljom organizacijom i tako dalje. Tako da, recimo primjer, zakonom je propisano i razmatra se da bi trebalo sa 3% da se učestvuje budžeta lokalne zajednice, da se učestvuje u finansiranju zdravstvene zaštite. Na Banja Luku, koja ima negdje oko 200 miliona maraka budžet, to je 6 miliona maraka. Iako znamo da bi ta sredstva trebala da se finansiraju dom zdravlja, znači taj dom zdravlja bi bio mnogo kvalitetniji. Postoji li primjeri dobrih, da tako kažem, dobri primjeri lokalnih zajednica koje izdvajaju sredstva? Da, mi ovo ne govorimo, znači mi imamo podatke koja lokalna zajednica učestvuje, koja lokalna više, koja manje. Postoje stvarno lokalne zajednice koje, pa ja sam nalazio podatke i sa 5% svog budžeta vode brigu o svojim domovima zdravlja. I sad pričamo o brizi fonda, o brizi lokalne zajednice. Nisam spomenuo i država značajno pomaže fond određenim, da kažem, transferima. Ali postavlja se pitanje koja je onda uloga još i direktora doma zdravlja. Šta je s direktorima doma zdravlja? Ne samo doma zdravlja, već svake zdravstvene institucije. Oslanjaju se uglavnom na fond kada im treba nešto. A nekako je postala letargija, nama treba nešto i vi to nama obezbijete. Jer neke stvari se mogu uraditi, interno. Znači, na kvalitetu. Mi prilikom kontrola kojih je bilo oko 1200 ove godine samo koje sprovodimo u korist zaštite naših osiguranika. Znači, mi ne radimo kontrolu, radi kontrole. Oni to zovu određeni pritisak na zdravstvene institucije. Ne, mi to zovemo i radimo kao zaštita prava osiguranika. Da li je nekom naplaćena participacija, da li je dato pravo nekom kome nije trebalo i tako dalje. Znači, vršimo određene kontrole. I taj dio, kažem, oni bi trebali da pozabave se sa svojim internim stvarima koji bi dali bolju uslugu našim osiguranicima. Šta pokazuju te kontrole? Pa gledajte, nisu to strašne greške, znači, ali postoje greške. Kažem, mi to radimo više preventivno i ajde da kažem da unaprijedimo sistem. Pa pokazuju značajno, znači, da se otvori i bolovanje nekom ko nije trebalo u skladu sa zakonom, da se propiše ili neki lijek koji se uopšte ne bi trebao po indikacijama dati, tako dalje. Ali ajde da kažem, mi to smatramo da je to operativni dio grešaka, da to nisu neke namjerne greške, ali na tome insistiramo da se to popravi kako bi se smanjili troškove. Ali nije samo to što iz našeg ugla, kažem, mi imamo i prigovore osiguranika. Ovdje je više, koliko mi sad vidimo,
osiguranici, odnosno građani, imaju razumijevanje za ovaj dio, ali nemaju razumijevanje za čekanje, za liste čekanja, za nedostupnost zdravstvene zaštite koju svi znamo da imamo, za situaciju da u neko doba doktor nije tu, ali ga recimo nađe u privatnom sektoru. Mm-hmm. Tako da ima tu dosta stvari na koje trebamo svi zajednički da radimo i da unapređujemo. Kažem, mi ćemo se i dalje boriti po pitanju finansiranja, da kažem da to bude što kvalitetnije, da tu što racionalnije odradimo, da obezbijedimo putem ovih inicijativa nekakav bolji uslov koji bi se preraspodjelom jednostavno bogatstva na području Republike Srpske i Bosne i Hercegovine i ovog što imamo, za koje kažemo recimo da nemamo, ali da preusmjerimo nekako racionalnost i da se briga o zdravlju, finansiranje zdravstvene zaštite bude jedan globalni, sistemska briga, ne mogu reći problem, u kojem trebamo omogućavati našim osiguranicima kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. Zašto? Znači, neki proračuni za finansiranje do nekih 26 godina, znači do fakultetskog obrazovanog građanina, su da država potroši negdje oko 1 000 000 maraka. I onda umjesto da dobijemo radnika i da dobijemo zdravo i da idemo dalje i da nastavimo i da održavamo to što smo uložili, imamo situaciju da na nekim banalnim stvarima ne možemo da finansiramo i da, ajde da kažemo, osposobimo tog čovjeka u slučaju bolesti da nastavi da privređuje ovom društvu. Tako da, kažem, Zapad to vrlo dobro, ili neke druge zemlje, dobro analiziraju što znači uložiti, odškolovati nekog čovjeka, sutra budućeg radnika, šta znači uložiti tolika sredstva i onda ako dođe i do bolesti, naravno, trebalo bi da nekako to i sačuvamo da idemo dalje. Ja ću samo kratko još da se osvrnem na ove direktore domova zdravlja i bolnica, da ne bi ispalo da su svi loši i da su svi neodgovorni. Ima i primjera dobrih menadžera, da tako kažem, u svojim ustanovama. Znači, ja sam samo htio da kažem da se percepcija treba promijeniti, da svi zajedno damo nekakav doprinos. Mi ne bježimo od naše uloge, ali moraju i oni da shvate neki pojedinci, ajde da kažem da tu treba malo ozbiljnije da se shvati i da se uradi nekakav doprinos. Kad pričamo svim tim, znači, evo ja ću samo reći da podatak, ne bi nikog da izdvajam pojedinačno, ali znači preko 60% domova zdravlja u Republici Srpskoj je profitabilno, odnosno pozitivno posluje. I znači sve što je podešeno je dovoljno. E sad, neki nisu. Treba li tražiti odgovornost tih koji nisu? Naravno, treba tražiti odgovornost i direktora fonda i direktora zdravstvene institucije i gradonačelnika i načelnika, odnosno ponovo vraćamo. Svi moramo imati određenu odgovornost, potruditi se da riješimo probleme koje nastanu u toku, ali moguće to sve. I evo, na kraju ovog razgovora imate li već neke procjene i plan za sljedeću godinu kada je riječ o pravima osiguranika? Pa gledajte, znači mi smo do 15.12. mi smo već poslali zahtjev za budžet. Do 15.12. su neki rokovi koje trebaju da se usvoje kalendarski. Očekujemo potvrdu, pošto naš budžet ide na vladu, odnosno oni odobravaju budžet prema ovom što kaže nacrtu koji smo mi poslali, za koji se smatramo da će biti usvojen. Planirano je negdje oko 50 miliona maraka dodatno da se uloži u zdravstvenu zaštitu. Tako da ponovo vraćam, znači kontinuirano rastu finansijska sredstva koja se izdvajaju za zdravstvenu zaštitu u smislu finansiranja Fonda zdravstvenog osiguranja. I da bude možda lakše da objasnim, ove godine je projektovan negdje oko 1 100 000 000 budžet Fonda zdravstvenog osiguranja. Ponovo vraćam, ako bi se korigovale i stope, to bi se tu moglo možda obezbijeti još neki 30, 40, 50 miliona maraka, zavisi od odluke. Ponovo vraćam, ne vjerujem da će to biti ove godine, ali ako ne ove godine, da bude do godine. Ništa, čekamo odluku. Vama hvala na vremenu koje ste izdvojili na ovo gostovanje. Prošli put ste obećali da ćete doći ponovo, došli ste. Ja se nadam da se vidimo ponovo. Hvala na pozivu, sigurno. Hvala vam. Hvala.